Tamara Belegišanin je đak generacija, Nataša Golubović sportista generacije u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki. One su najbolje među 42 osmaka u ovom mestu, koji su danas završili osnovno obrazovanje. Tamara je ovo priznanje zaslužila osvajanjem Vukove diplome i učešćem na brojnim takmičenjima. Imala sam iz srpskog takmičenja čitalići, iz biologije isto u petom razredu učestvovala sam. I od 5. do 8. učestvovala sam na takmičenju iz matematike i iz hemije. Nataša je do titule sportiste generacije stigla zahvaljujući šahu i pre svega uspehu na republičkom takmičenju u karateu. Sad sam imala malu povredu u kolena i morala sam da prestanem, ali kad krenem sad u srednju, nastavim. Nastavnici za đaka generacije imaju samo reči hvale, pa je tako razredna Tamara Belegišanin istakla da se radi o vrednom i marljivom detetu. To je dete za koje možemo reći da je na svakom času spremna, na svakom predmetu. Ono što je za nju specifično je izuzetna skromnost. Jako je skromno dete, možemo reći slobodno čega god da se uhvati, bude uspešno. Nakon dodela svedočanstava i knjižica, osmaci su sa roditeljima i nastavnicima popunjavali liste želja za upis u srednju školu. Budući srednjoškolci su se najviše opredeljivali za smjer saobraćajnog tehničara, zatim za medicinsku školu, ekonomsku školu i gimnaziju.